Milan Slijepčević. Rođen je 14.5.2000. godine u Zrenjaninu. Osnovnu i srednju muzičku školu pohađao je u Zrenjaninu u klasi profesorice Melite Mironović. Tokom školovanja je osvajao nagrade na republičkim i međunarodnim pijanističkim takmičenjima, kao i na takmičenjima iz teoretskih predmeta. Godine 2013. dobija nagradu grada Zrenjanina za izuzetan uspeh. Godine 2018. nastupa kao solista sa Zrenjaninskom filharmonijom na koncertu učenika sa najvećim dostignućima i rezultatima na takmičenjima tokom školovanja. Srednju školu završava kao đak generacije. Velika mi je čast što mi je dodeljena ova nagrada. Nagrada Mali princ za mene predstavlja jednu potvrdu zapravo svrsishodnosti mog rada i zalaganja i naravno rada i zalaganja mojih profesora. I pored toga jedan vrlo značajan podstrek i motiv za dalji rad i dalji napredak kom se naravno uvek nadam. 2018. godine upisuje Akademiju umetnosti u Novom Sadu u klasi profesora Milana Miladinovića. Na međunarodnom takmičenju Isidor Bajić Piano Memorial bio je finalista 2018. godine. Naredne, 2019. godine, osvaja drugu nagradu na međunarodnom pijanističkom takmičenju Memorial Matusija Blum. Iste godine takmičio se u dve kategorije međunarodnog pijanističkog takmičenja Città di San Donato di Piave, osvojivši drugu nagradu u kategoriji svog godišta, a nastupivši kao finalista u starijoj kategoriji. Godine 2019. nastupa na festivalu Kustendorf Classic. Novčana sredstva ove nagrade koristit ću za dalje školovanje i naravno za nastupe na takmičenjima i koncertima i za druge projekte tog tipa. I evo već sada dok sam na studentskoj razmeni Erasmus u Trstu na konzervatorijumu Giuseppe Tartini, iskoristit ću tu priliku da tokom narednih meseci putujem po Italiji i Evropi i nastupam na takmičenjima. I ovakav vid finansijske podrške zaista predstavlja veliku pomoć pri takvim poduhvatima. Dobitnik je priznanja Univerziteta u Novom Sadu za vrhunske rezultate postignute na evropskim i svetskim takmičenjima u školskoj 2018-2019. godini. Godine 2020. učestvuje na Međunarodnoj letnjoj akademiji ISA Digital koju organizuje Univerzitet za muziku i izvođačke umetnosti u Beču i finalista je takmičenja za ISA Digital Creative Award nagradu. Godine 2021. učestvuje na međunarodnim pijanističkim takmičenjima Orbitello Master Piano Competition, Piano Competition Aleksandar Skriabin, International Piano Competition Radovljica i Isidor Bajić Piano Memorial. Godine 2022. učestvuje na studentskoj razmeni u okviru Erasmus programa te pohađa nastavu na muzičkom konzervatorijumu Giuseppe Tartini u Trstu u klasi profesorice Tereze Trevizan. Učestvovao je na master klasovima Kemala Gekića, Kalmana Drafija, Iana Jonesa, Andreja Ivanovića, Avedisa Kuindijana i Tereze Trevizan.